Priprema za natjecanje je tekla zadnjih desetak dana. Pripremali smo se naravno u prostorijama Aspire. Što se tiče samog današnjeg natjecanja, mogu reći da je ovo jedinstveno natjecanje za barmenice u istočnoj Europi, a ima jedno natjecanje u Stuttgartu koje je nešto slično ovome. Jako smo zadovoljni s odazivom barmenica, jer bile su tu barmenice iz Slovenije, Srbije, Crne Gore i tu naše domaće iz Hrvatske. Vidjelo se jako puno dobrih koktela. Druga godina sam turizma na Spiri, evo već se drugu godinu natječem, dakle u sklopu izvanredstvenih aktivnosti na barmenstvu, i stvarno je vrlo predivno iskustvo i preporučila bih svima da upišu Spir. Danas sam pripremila koktel koji je osvojio prvo mjesto, baza koktela je bila vodka uz još proizvode Dalmacije vina. Studentica sam prve godine gastronomije, upisala, to jest išla sam na izvanrednu aktivnost, ovaj Ladies Cup, osvojila sam prvo mjesto Dalmacija vina kao za najbolji sastojak pipi unutra. Koktel se zvao Mini Me, unutra su vam sastojci bili vodka Moskva, zatim likeri od kokosa, od limete, te je bila mala žličica jedna od jagode likera. Jure Vojković nam je bio mentor, savršen čovjek, savršeno znanje i zna ga prenijeti. Obzirom da su sve to mlade cure, to su buduće barmenice koje će kroz narednih par godina svojim radom i entuzijazmom naravno davati rezultate i šta bolje i bolje kreacije.